Komandant Ahmeta kaže, likvidiran najveći deo ukrajinskih vojnika koji su ušli u Kursku oblast. Režim vanredne situacije na regionalnom nivou uveden je u Belgorodskoj oblasti, napisao je na svom Telegram kanalu gubernator regiona Vjačeslav Gladikov. Sistemi PVO su tokom noći oborili 4 taktičke rakete točka i 117 bespilotnih letilica iznad ruskih regiona, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Ukrajinska vojska uništila je vozdenski hram u Kurskoj oblasti, objavljeno je na sajtu Moskovske patrijaršije. Istovremeno, mitropolit Kurski Rilski German saopštio je da je 12 sveštenika napustilo područje oko Suđe u Kurskoj oblasti. Ukrajinska vojska koristila je francusku vojnu tehniku u napadu na Kursku oblast, konkretno oklopni transporter, piše francuski mediji, pozivajući se na fotografije sa društvenih mreža. Pritisnite subscribe ili prati.